Kristijan Nikolovski, rođen 20. jula 1992. u Dečaru. Instrumentalista i izravni tumač na tradicionalnom gudaračkom instrumentu Papa. Nikolovski je profesor u srednjoj muzičkoj školi Ilija Nikolovski Lulin u Skopju i asistent na odeljenju za etnokoreologiju muzičke akademije Univerziteta Goce Bečev u Štipu. Naš je dugogodišnji prijatelj i saradnik na novom festivalu.